Ja sam Mirko Djordjevic, absolvent biološkog fakulteta Univerziteta u Beogradu i pobednik FameLab-a u Cheltenhamu u Velikoj Britaniji. Sa British Councilom je bila divna saradnja, divni su ljudi, divno organizovani, puni duha, mladi, nasmejani, ok je bio. Meni je vrlo važna popularizacija nauke, kao okretanje mladih nauci i privlačenje da se bave naukom, da nauka nije bauk. Laboratorija slavnih jeste jedno od projekata Britanskog saveta i tako je došla čitava saradnja. Ja sam prijavio na takmičenje, pobedio, upoznao njih i sve krenulo. Uzlazi to. Moja prezentacija je bila seksualna selekcija, koja je jedna od teorijskih koncepcija Charlesa Darwina. To što je Britanski savet uradio, sam moje lično mišljenje je da uvodi taj sistem vrednost. Rodila se jedna mreža ljudi koja se bavi popularizacijom. Projekat Britanskog saveta Laboratorije slavnih upravo značajan iz tog razloga što ne samo da prikažu nauku na šarmant, zabavan način, nego da i to što govore bude naučno ispravno. Taj pelcer je zasađen kod nas upravo s pomoć Britanskog saveta.